Veliki gubici tokom letnje ofanzive i nefunkcionalni sistem za regrutovanje su među glavnim razlozima za strah, navodi američki list. Evropski zvaničnici strahuju da bi se pozicija Ukrajine u njenom sukobu sa Rusijom mogla raspasti ove zime, piše Wall Street Journal. Ovakav stav posljedica je velikih gubitaka ukrajinske vojske tokom svoje dugo najavljivane letnje ofanzive, kao i nefunkcionalnost i korupcijom zahvaćenog sistema za mobilizaciju, navodi list. U izveštaju se navodi da mnoštvo novih regruta čine muškarci u 40. godinama, koji se često šalju u rovove sa premalo obuke. Roman Kostenko, sekretar parlamentarnog odbora za odbranu, nacionalnu bezbednost i obaveštene poslove, rekao je u petak za ukrajinski radio da postoji problem sa mobilizacijom, ali da možemo reći da je mobilizacija neuspješna. On je naglasio da će biti velikih problema ako se situacija ne promeni. Ranije ovog mjeseca BBC je izvestio da je oko 20.000 muškaraca koji ispunjavaju uslove za vojnu vežbu pobeglo iz Ukrajine, uprkos zabrani napuštanja zemlje tokom vanrednog stanja, koje je proglašeno na početku sukoba. Dodatnih 21.000 Ukrajinaca je pokušalo da pobegne, ali su ih vlasti uhvatile. Prema rečima ruskog ministra odbrane Sergeja Šojgua, Ukrajina je u periodu između juna i oktobra izgubila više od 90.000 vojnika. Šojgu je prošle nedelje objavio nove brojke koje pokazuju da su kijevske snage samo u novembru izgubile više od 13.700 vojnika, prenose mediji.